Ambasador Slovačke u Srbiji Fedoro Soha boravio je juče u opštini Stara Pazova, gde je najpre organizovan sastanak u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Sastanku su prisustvovali predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, predstavnici pomenute obrazovne ustanove Slovačke evangelističke crkve, kao i Nacionalnog saveta Slovaka. U Rumi će od srede 21. juna do nedelje 25. juna biti održan 10. jubilarni međunarodni festival filmske umetnosti Mister Vorki. Za sledeći vikend 24. i 25. juna u Rumi na Vašarištu je zakazana još jedna štraparijada, i to 14. po redu. Očekuju se takmičari iz Banja Luke, Dervente, Loznice, Krupnja, sa Zlatibora i iz Užica. U toku su radovi na uređenju ulice 9 Jugovića u Inđiji. Kako su istakli iz javnog preduzeća Inđija put, sa ovim radovima krenula je najavljena akcija rekonstrukcije i uređenja saobraćajnica na teritoriji opštine Inđija. Opština Sremski Karlovci i Nacionalni sportski savez 3x3 basket organizuju u nedelju 18. juna profesionalni turnir u basketu 3x3 na trgu Branka Radičevića u Sremskim Karlovcima, saopšteno je iz kabineta predsednika opštine Sremski Karlovci. Stonoteniski klub Ruma organizuje turnir za mlađe uzrasne kategorije koji će biti održan sutra sa početkom u 10 časova u sportskom centru Ruma. Kotizacija za učešće na takmičenju iznosi 800 dinara za jednu kategoriju. Igrač može nastupiti u najviše dve kategorije i tada kotizacija iznosi 1200 dinara. Sva sredstva koja budu uplaćena za kotizaciju biće donirana porodici Pošarac za potrebe Mininog lečenja. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su tri saobraćajne nezgode u kojima nije bilo povređenih osoba.